Sportska hala Čair u Nišu spremno će dočekati reprezentacije Italije, Mađarske, Slovenije i Turske na Evropskom prvenstvu za žene u košarci. Promenjen je parket, sređene su tribine i uređeni mokri čvorovi, ističe gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Sve obaveze koje smo preuzeli kao grad za ovaj značajan, rekao bih, sportski događaj koji ima i nacionalni i evropski karakter u svakom slučaju, evo su izvršene i zadnje evo pripreme su u toku. U sredu veče će biti generalna proba. Hala Čair lepša nego ikad, svi to kažu ovde prisutni. Za organizaciju ovog prvenstva grad je izdvojio 12 miliona dinara, a dodatna sredstva dao je i Košarkaški savez Srbije. Na kraju smo zajedničkim snagama uspeli sve da uklopimo i ispunili sve rokove koji su bili potrebni kako bi se odigralo evropsko prvenstvo kod nas u našem gradu. Očekujemo veliki broj turista i upravo i kandidatura naša jeste bila u tom smislu i nekako smo molili da ova grupa koja će biti u Nišu, Slovenci, Mađari, Italijani i Turci su poznati kao dobri turisti, a pogotovo Slovenci koji na svakom prvenstvu prate svoju reprezentaciju. Prva reprezentacija iz grupe C koja će igrati u Niškoj hali Čair već je stigla i ona će uskoro krenuti sa pripremama. Što je reprezentacija Turske, kreću sa treninzima, mi smo spremni, što može da se vidi, jedna ozbiljna grupa ljudi uz pomoć grada na ovome radi zadnjih par meseci, tako da nemamo nikakve iznenađenja, već imamo iskusne timove oko organizacije Kupa Koraća i svih košarkaških manifestacija i uopšte, tako da verujem da će ovo takmičenje proteći u najboljem redu. Mečevi su na programu u hali Čair od 27. do 30. juna, a ostalo je još malo karata, kažu organizatori. Hala Čair sa novim montažnim tribinama na ovom prvenstvu moći će da primi 4200 gledalaca.